Valjevka Violeta Janković, član teniskog kluba Metalac na prvenstvu Srbije u dvorani u tenisu održanom u Novom Sadu u konkurenciji teniserki do 14 godina osvojila je titulu državnog prvaka. Druga 2007. treća prošle godine na putu do trona Violeta je savladala Anu Jović iz Zrenjanina, Vanju Nedić iz Novog Sada, Beograđanku Kristinu Ostojić i Aleksandru Reljić iz Novog Sada. U borbi za titulu Violeta Janković je bila bolja od Ive Banićević, prošlogodišnje šampionke Srbije u konkurenciji do 12 godina. Trijumf u novosadskom Spensu je najveći uspjeh mlade Valjevke, već 3,5 godine prisutne na teniskim terenima. Violeta je učenica 7. razreda osnovne škole Milovan Glišić, a trenira je izuzetni teniski stručnjak i pedagog, svojevremeno i trener Novaka Đokovića u mlađim kategorijama, Valjevac Boža Matić. Naredno takmičenje na kome će nastupiti mlada Valjevka je nezvanično prvenstvo sveta u Tarpu na jugu Francuske od 24. do 29. januara. Osvajanjem titule u Novom Sadu, Violeta Janković je izborila mesto u juniorskoj reprezentaciji Srbije. Debitovaće u juniorskoj selekciji 6. februara u Pragu na ekipnom prvenstvu Evrope, a bude li uspeha, predstoji i nastup na finalu u Cirihu 15. februara.